Dobar dan, gledate vesti na srpskom jeziku RTK1. Predsjednik Albanije Iljir Meta u zvaničnoj poseti Kosovu povodom kraja svog mandata. Na Kosovo je došao na poziv predsjednice Vjose Osmani. Odlazeći predsjednik Albanije Iljir Meta poručio je poslanicima Skupštine da je ponosan na bratske odnose Albanije i Kosova, kao i da bi trebalo ubrzati zajedničke infrastrukturne poslove. Predsjednica Vjosa Osmani zahvalila se predsjedniku Iljiru Meti na odličnoj saradnji tokom njegovog mandata predsjednika Albanije, rekavši da očekuje da će, bez obzira na njegovu ulogu i zalaganje u budućnosti, ponovo živjeti moćni glas Kosova. Ona je dalje rekla da je Albanija stalno podržavala Kosovo. Govoreći o postignutim sporazumima između dve vlade, Osmani je kazala da je sada potrebnije da se sporazumi sprovedu u praksi u korist građana dve zemlje. Nakon sastanka sa predsjednicom, albanski predsjednik Iljir Meta sastao se i sa premijerom Aljbinom Kurtijem. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani najavila je da će Kosovo do kraja ove godine podneti zahtev za dobijanje statusa kandidata za članstvo u Evropskoj uniji i NATO alijansi. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani je navela da se mora raditi i na članstvu Evropske unije i u NATO-u uz komentar da bi ulazak Kosova u alijansu povećao nivo bezbednosti, mira i stabilnosti u regionu. Naša institucionalna agenda ostaje fokusirana na konsolidaciju naše pozicije kao suverene i nezavisne zemlje i promovisanje ekonomskog razvoja. Naš jasan cilj i jasna volja naroda Kosova ostaje članstvo u evroatlantskim strukturama, Evropskoj uniji i NATO. Kao što znate, Kosovo radi na pripremi svoje prijave za status kandidata za članstvo u Evropsku uniju do kraja ove godine. Što se tiče NATO-a, važno je napraviti korake napred, jer je činjenica da je Albanija kao članica NATO-a stvorila veću bezbednost u celom regionu. U trenutku kada se i Kosovo približi ovoj alijansi, nivo bezbednosti, mira i stabilnosti u regionu će porasti, kazala je Osmani. Osmani je dodala i da Kosovo ima jasnu proevropsku orijentaciju. Predstavnik koalicije Albanaca Preševske doline Šaip Kamberi sastao se danas sa premijerom Kosova Aljbinom Kurtijom. Kamberi u objavi na Facebooku izrazio zahvalnost premijeru Kurtiju na njegovoj kontinuiranoj podršci. Podrška i koordinacija politika je od vitalnog značaja za Preševsku dolinu, napisao je Kamberi na Facebooku. On se u društvu bivše gradonačelnice Preševa Ardite Sinani sastao danas i sa predsjednikom Skupštine Gljaukom Konjufcom. Kamberi se juče u Prištini susreo i sa predsjednikom Albanije Iljirom Metom, a prethodnih dana imao je sastanke i sa predsjednikom DSK Ljumirom Abdidžikom, kao i sa predsjednicom DPK Vljorom Čitaku. Ministarka pravde Aljbuljena Hadžiju potpisala je danas novo administrativno uputstvo za notarske takse, koje značajno smanjuju naknade za notarske usluge građanima koji su socijalno ugroženi. Deca bez roditeljskog staranja, lica sa posebnim potrebama, lica koja žele da ostvare svoja prava u Centru za socijalni rad i lica koja imaju pravo na korišćenje zakona o besplatnoj pravnoj pomoći, oslobođena su notarskih taksi. Overavanje nije moguće naplatiti. Dokumenti koji se čuvaju u dosijeu javnobeležničkog akta, što značajno umanjuje troškove stranke kod beležnika. Ovim administrativnim uputstvom se utvrđuju razmene takse koje omogućavaju građanima da plate pristupačne troškove za javnobeležničke usluge, napisala je ona na Facebooku. Na Kosovu je u posljednja 24 sata zabeleženo 1390 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a od posljedica COVID-19 preminula je jedna osoba, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Kako je objavljeno na Facebook stranici ministarstva, u posljednjem danu testirano je 3716 uzoraka. U istom periodu izlečen je 871 pacijent. Trenutno je na Kosovu aktivno 9230 slučajeva koronavirusa. Za velike humane gestove nisu potrebni ni specijalni događaji ni novac, jer svako od nas posjeduje nešto mnogo vrednije. To dobro znaju redovni davaoci krvi.
Doktor Odeljenja za transfuziologiju u Severnoj Mitrovici Dragoje Kastratović ističe da dobrovoljnih davaoca ima dovoljno, ali da zalihe krvi ipak nedostaju za određenu grupu pacijenata. Dodaje da su neke krvne grupe u deficitu. U ovom slučaju nam je konkretno potrebna nulta pozitivna krv i A negativna, tako da ovom prilikom bi iskoristio da pozovem i davaoce koji su te krvne grupe da nam se jave i pomognu da spasimo život ljudima kojima je to potrebno. Trenutno su nam deficitarne ove dve koje sam rekao, a sve negativne krvne grupe su u konstantnom deficitu. U suštini Mitrovica ima dovoljno davaoca i ono što uvek volim da naglasim to je da davaoci kada se objavi na društvenim mrežama ili negde apel da je potrebna određena krvna grupa, davaoci se u veoma kratkom roku i u velikom broju jave i skupi se ta krv koja je potrebna. Kastratović naglašava da osobe starosti između 18 i 65 godina mogu biti dobrovoljni davaoci krvi uz prethodno odrađene laboratorijske analize i pregled lekara. Uslovi su prvo da osoba bude zdrava i da bude spremna i voljna da da krv, a zatim mora da ispuni neke od sledećih uslova, to je da ima između 18 i 65 godina, da ima više od 50 kg i da vrednost hemoglobina bude na nivou koji je nama potreban, odnosno koji je bezbedan za nju samu, znači za osobu koja daje, da je ne uvedemo u neku anemiju i to. Na odeljenju transfuziologije akcije dobrovoljnog davanja krvi se odvijaju gotovo svakog dana, s obzirom da veliki broj građana svakodnevno želi da pomogne ugroženim pacijentima. Došao sam da dam krv da bi pomogao kolege, ocu u bolnici je tu, pomognemo čoveku. Damo krv, inače ne dajem kao dobrovoljni davac krv, ali ako nekom zatreba svako vreme mogu da dam krv i da pomognem nekom. Dolazim iz Leposavića da pomognemo koleginom ocu jer mu treba krv. Mislim da je humano dati i svakom da pomognemo. Lekari ističu da razmak između davanja krvi treba da bude 3 za muškarce, odnosno 4 meseca za žene. Letnji raspust je vreme kada većina porodica odlazi na odmor. Međutim, neke porodice ipak ostaju kod kući. Često je potrebna ogromna mudrost kako zabaviti decu tokom raspusta, naročito kada znamo koliko neke organizovane aktivnosti koštaju. No ako dobro osmislimo sve aktivnosti, raspust može biti dobar i kod kuće. U dugom letnjem raspustu podjednako uživaju i mlađi i stari školarci, jer im druženja ne manjka. Pa onako super i zabavljam se i provodim na telefonu i to. Ja raspust uglavnom provodim sa društvom, a u slobodno vreme se bavim fudbalom. Do juče sam bio učesnik škole plivanja i vaterpolo. Lepo je ovde, malo se zezamo. Škola baleta, glume i filmske magije samo su neke od aktivnosti koje iz Doma kulture u Gračanici pripremaju za školarce. Namjeravamo da tokom leta radimo sa decom u okviru jedne zanimljive akcije Škola filmske magije, gde će doći glumci, reditelji, scenaristi iz Srbije i za nedelju dana pokušati da decu nauče negde osnovama filma i pozorišta. Iz opštinskog odeljenja za omladinu i sport najavljuju niz aktivnosti za decu školskog uzrasta. Za nekih 10 dana ćemo početi i sa našim redovnim profesorima i radnicima odeljenja da sprovodimo isto aktivnosti što se tiče plivanja, što se tiče vaterpola, tako da bavit ćemo se time. Isto tako, opština Gračanica je dodelila subvencije sportskim društvima i polako ćemo u saradnji sa njima da sprovodimo implementaciju tih projekata i sigurno će mladi u našoj opštini i te kako imati dosta aktivnosti što se tiče sporta. Uz malo dobre volje, raspust je prava prilika za sklapanje novih poznanstva, savladavanje veština i stvaranje najlepših uspomena. Vreme danas sunčano i veoma toplo. Najviša dnevna temperatura iznosila je 34 stepena. Narednih dana dnevne temperature će se kretati iznad proseka za ovo doba godine. Tokom vikenda maksimalna dnevna do 37 stepeni. Bili su ovo vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i prijatan vikend.